Đukić, star 23 godine, ubijen je 8. novembra 2013. godine u baru. Njega su ubice čekali ispred zgrade gde stanuje. Kada se Đukić pojavio sa kolima i krenuo da izađe iz njih, ubice su ga zasule rafalima. Ispaljeno je preko 30 hitaca. Đukić nije imao ni najmanju šansu da preživi. Transportovan je u bolnicu, ali lekari su mogli da konstatuju smrt. Stevan Đukić je nedavno izašao iz zatvora, bio je akter obračuna 2010. godine, kada je ranjeno više lica. Đukić je uhapšen 2012. godine, kada je u vozilu pronađena droga i pištolj. On je bio suvozač u Audiju A8, a vlasnik i vozač kola bio je Armin Muša Osmanagić iz Bara, koji je ranije bio hapšen zbog krivičnog dela pranje novca, ali ga je sud pustio da se brani sa slobode. Ubice Stefana Đukića nisu pronađene.